Danas smo ovdje da pomognemo realizaciji projekta Zajedno možemo sve, koji opština Knjaževac realizuje u suradnji sa UN Women. Mi želimo da pomognemo razvoju agrobiznisa. Naša organizacija neka se trudi da kroz dugi broj niz godina u prošlosti radi na promociji preduzetništva i smatramo da je ovaj projekat jako dobar i želimo da damo informacije polaznicima koji učestvuju na ovom programu, da dođu do informacije kako da pokrenu svoj posao, odnosno kako da dođu do izvora finansiranja kako bi napredili svoje poslovanje. Postoje bar proteklih godina došlo je do razvoja tog agrobiznisa u Srbiji i sve više podrške koje kako vladine institucije, tako i nevladine organizacije i organizacije u Srbiji pružaju podršku. Zapaženo je da je u proteklih godina sve veće prisustvo podrške agrobiznisu u Srbiji. Kako vladine institucije, tako i brojne organizacije u Srbiji kroz svoje projekte i programe pružaju podršku razvoju agrobiznisa, pre svega prerađivačkom sektoru. Na to se misli prerada voća, povrća pre svega, ali tu i prerada mleka, odnosno proizvodnja proizvoda od mleka, tako i od mesnih prerađevina. Seoski turizam je također postao, da kažemo, popularan, odnosno postoje brojni programi kojima se pruža podrška razvoju ovog vida seoskih delatnosti. Tako da mi se trudimo da kroz naše aktivnosti, a i ovaj projekat je zaista jako dobar jer je upravo obuhvatio sve to i ono što je jako bitno jeste da se pruža podrška ženskom preduzetništvu i da se targetira upravo ranjive grupe koje dolaze iz ruralnih područja. Mi ćemo se potruditi da im pružimo sve neophodne informacije, da dođu do saznanja kako da pokrenu svoj posao, dođu do adekvatnih izvora finansiranja, da što uspešnije posluju u narednom periodu. Do sada smo imali 4 obuke koje su obuhvatale za žene koje se bave ruralnim turizmom, žene koje su preduzetnice i žene koje su članice poljoprivrednih gazdinstava. Uglavnom su se te obuke svodile na obuke o samom turizmu, o načinu registrovanja, o načinu registrovanja udruženja, o načinu poslovanja, koje je najlakši način, mislim, šta je to što treba žene da ispune kao uslov da bi mogle da se bave turističkom delatnošću u okviru svog domaćinstva. Današnja obuka koju sprovodi Aca Ilić iz Eneke iz Niša obazira se na promociju, odnosno na podršci, bazira se na načinu finansiranja tih malih domaćinstava i to je završno predavanje što se tiče projekta Zajedno možemo sve. Ovo nam je zadnja aktivnost ove godine, sa čim se i projekat Zajedno možemo sve završava, ali tu se ne završava ono što smo započeli u samom projektu. Sam projekat je imao za cilj formiranje udruženja žena i nadamo se da ćemo u narednoj godini to udruženje početi aktivnije da radi, da ćemo u narednom periodu moći da konkurišemo na nekim konkursima koji su namijenjeni ženama iz ruralnih oblasti. Ženska odbornička mreža trenutno nema nikakve aktivnosti, ali nadamo se da će u narednoj godini, znači u saradnji sa ovim udruženjem koje smo formirali u okviru projekta uz pomoć UN Womena Evropske unije i opštine Knjaževac, da ćemo moći zajedno da konkurišemo na sljedećim projektima, odnosno na projektima u narednom periodu. U okviru projekta Zajedno možemo sve učestvovalo je negde ukupno oko 150 žena, što je prisustvovalo obukama vezano za ruralni turizam, obukama o samom turizmu, o registraciji poljoprivrednih gazdinstava i evo i danas nas je otprilike 30 na obuci i žene uglavnom će saznati na današnjoj obuci, će uglavnom saznati o izvorima finansiranja, o perspektivama, znači kako mogu žene biti u budućem periodu iz tih ruralnih područja finansirane i traženje takozvanih nekih donatora.
Ovim putem se zahvaljujem opštini Knjaževac koja nam je omogućila realizaciju ovog projekta i UN Womenu i svim učesnicima na samom projektu. Zahvaljujem se Regionalnom centru za stručno usavršavanje koji nam je dao mogućnost da u okviru njihovog objekta održimo te obuke. I ovim putem se zahvaljujem svim ženama koje su učestvovale na projektu i želim im srećnu novu godinu i božićne praznike.